Grad Kruševac i ove godine prigodnim programom koji se realizuje u saradnji sa ustanovama u kulturi obeležava Dan oslobođenja od okupatora u Prvom i Drugom svetskom ratu. Oktobarske svečanosti počinju tradicionalnom oktobarskom izložbom kruševačkih umetnika u četvrtak 13. oktobra u organizaciji Narodnog muzeja, najavila je na konferenciji za novinare u gradskoj upravi pomoćnica gradonačelnika za društvene delatnosti dr. Jelena Milanović. 14. oktobra tradicionalno od pola 9, od 8:30 počinje polaganje cveća i venaca na spomen obeležjima posvećenim prethodnim ratovima i učesnicima poginulim borcima prethodnih ratova. Od 8:30 je polaganje cveća i venaca spomeniku ratnicima od 12. do 18. na Fontani. U 8:45 spomeniku kosovskim junacima, u 10 sati spomeniku borcima Crvene armije na Rasini, gde će biti i kratak prigodan program, i u 10:30 spomeniku ruskom vojniku u Lazarici. Venci cveće položit će delegacije grada i udruženja za negovanje tradicija. Od 14. do 16. oktobra u velikoj sali Narodnog muzeja biće priređen Međunarodni festival turističkih publikacija Kofer slova, koji je predstavila direktorka turističke organizacije Suzana Milosavljević. Pre 12 godina započela ova manifestacija i od jednog okupljanja turističkih radnika, par turističkih organizacija zaživela je i prerasla u jedan festival. Tako da ove godine u periodu od 14. do 16. oktobra u velikoj sali Narodnog muzeja, počev od 12 sati u petak 14. organizujemo Međunarodni festival turističkih publikacija. Učestvovaće oko 50 turističkih organizacija iz zemlje, Bugarske, Rumunije, Republike Srpske, Grčke i Slovenije i takmičarskog je karaktera. Svečana akademija povodom Dana oslobođenja je u Kruševačkom pozorištu 14. oktobra u 19 sati. Zamišljena je kao kolaž program po scenariju Spasoja Ž. Milovanovića u režiji Branislava Nedića, prilagođen gostima pobratimskih gradova koji su najavili dolazak, najavila je PR Svetlana Đurđević. Od učesnika tu su Kulturno-umetničko društvo 14. oktobar, zatim crkveni hor Sveti knez Lazar, etnogrupa, odnosno muzička grupa Lazarice iz osnovne škole Dragomir Marković i naša muzička škola. Naravno, tu su i glumci Kruševačkog pozorišta. Direktorka Narodne biblioteke magistar Snežana Nenezić najavila je izložbu papirne i književne građe i digitalizovane kolekcije u subotu 15. oktobra. Reč je naime o rukopisnoj zaostavštini Kuzmana Nikolića. Kuzman Nikolić je naš sugrađanin, inače učesnik NOB-a, žive od 1923. do 2009. godine i kao svedok događaja ostavio je svoju rukopisnu građu u Narodnoj biblioteci i Istorijskom arhivu. Programu proslave ove godine pridružilo se Društvo za borbu protiv šećerne bolesti grada Kruševca, koje na sportskim terenima na Bagdali u nedelju 16. oktobra realizuje program Sportom protiv dijabetesa, u kome će učestvovati preko 150 dece, kako bi u saradnji sa Savezom društva Srbije za borbu protiv šećerne bolesti ukazali na značaj fizičke aktivnosti u prevenciji i kontroli ove bolesti.